أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، ونصلي ونسلم على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين حبيبنا وشفيعنا وسيدنا محمد ابن عبد الله، صلوات ربنا وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام الميامين وعلى من دعا بدعوتهم واستمسك بسنتهم إلى يوم الدين. يقول الله جل في علاه: فاستقم كما أمرته. اللهم اجعلنا ممن يستقيم على أمرك يا ذا الجلال والإكرام. Hvala Allahu Đelešanuhu na njegovim neizmjernim blagodatima. Hvala Allahu koji nas je stvorio. Hvala njemu koji nas je počastio uputu nakon stvaranja. I hvala njemu koji nas je večeras doveo u njegovu kuću. Za ova mjesta Resulullah sallallahu alihi wasallam, sa čijim se odgojem družimo, kaže da su najdraža mjesta Allahu Đelešanuhu. Ja molim onako kako nas je počastio da budemo na najdražijem mjestu, da budemo najdraži robovi njegovi. Amin, arhamar rahim. Salavat i salam posljednjem Božijem poslaniku čiji su nas hadisi okupili u džami. Hvala Allahu Đelešanu. Evo smo, draga braćo i sestre, već došli do 35. hadisa u jednoj maloj, a vrijednoj zbirci od 42 hadisa imama Nevevija. Dok smo klanjali jaciju namaz, naumpalo mi je sa vama da podijelim jednu misao koju, evo, već heftu dana me prati, a to je misao da je najgori onaj zatvor gdje ne vidiš rešetke. Najgori je onaj zatvor gdje ne vidiš rešetke, gdje misliš da si slobodan, a zarobljen si. Blago li onome koji je spoznao Allaha Đelešanuhu, tek tada je njegovo srce i duša slobodna. Jer on ne robuje ničemu što je stvoreno, nego robuje Allahu koji je stvoritelj svega. Najgori je onaj zatvor gdje ne vidiš rešetke. Zbog čega je to vezano i za jaciju namaz koju smo, alhamdulillah, obavili u džematu? A to je da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, a to je bio dio njegovog odgoja, kada bi kazao Hazreti Bilalu Habeši da uči jezan, rekao bi mu: erihna biha ja Bilal, de nas Bilale, odmori sa namazom. Jer onaj ko želi na ovome svijetu da nađe tu mirnu luku, mora ići Allahu Đelešanu. I ulema je davno kazala: u srcu ima praznina koju ništa sem vjeruje u Allaha ne može popuniti. Stoga mi je drago što, alhamdulillah, uvijek klanjamo jaciju u džematu i družimo se iza jacije namaza. I zamolio bih vas da imate na umu da ove trenutke koje provedemo u džami su trenuci koje mi boravimo u itikafu. Dakle, svaki onaj trenutak koji proboravimo zajedno u džami, boravimo ga sa nijetom da se Allahu Đelešanuhu približimo. Posebno je značajno da u tom trenutku mi se sjećamo najposebnijeg čovjeka i najvoljenijeg čovjeka kod Allaha Đelešanuhu, a to je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I družimo se sa njegovim nasljeđem. Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je iza sebe ostavio znanje. Blago li onome ko to znanje uzme? Posebno li blago onome ko to znanje uzme i u svome životu ga primijeni? A još više je blago onome ko uzme znanje, primijeni znanje i prenese drugima znanje. Došli smo, kao što sam kazao, do 35. hadisa Resulullaha sallallahu alaihi wasallam. On ide ovako: An Ebi Hurairete radijallahu anhu, od Ebu Hurairi radijallahu anhu se prenosi da je Resulullah sallallahu alaihi wasallam rekao: La tahasedu, nemojte jedni drugima zavidjeti. Wa la tanajashu, i nemojte jedni druge varati. Wa la tabaghadu, i nemojte jedni druge mrziti. Wa la tadabaru, i nemojte jedni drugima leđa okretati. وَلَا يَبِعَ بَعْدُكُمْ عَلَى بَيْعِ بَعْدُ, nemojte da otimate jedni drugima kupoprodaju. Kad neko krene da kupuje, nemoj, pusti njega, neka završi. Nemoj mu kvariti ono u čemu je on krenuo. وَكُونُوا عِبَادَ اللَّهِ إِخْوَانًا, budite Allahovi robovi braća. Nemojte zavidjeti, nemojte varati jedni drugi, nemojte mrziti jedni drugi. Nemojte jedni drugima okretati leđa. Nemojte u kupoprodaji jedni se drugima nametati. Resulullah kaže: "Wa kunu, budite ibadallahi ihwana, budite Allahovi robovi braća."
Zatim Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže: "El muslimu akhul muslim." Musliman je brat muslimanu. "La yadhlimuhu." Ne bi mu smio zulum učiniti. "Wala yakhdhuluhu." Ne bi ga smio ostaviti na cjedilu. "Wala yakdhibuhu." Ne bi musliman muslimana smio slagati. Nikoga, a posebno ne muslimana. "Wala yahqiruhu." I musliman nikoga, a posebno ne bi muslimana smio poniziti. Zatim je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem uperio svoju ruku u svoja prsa i kazao je: "Et taqwa hahuna." Svijest o Allahu je ovdje. I tri puta je kazao: "Svijest o Allahu je ovdje. Svijest o Allahu je ovdje." I završava hadis riječima: "Bi hasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu." Dovoljno ti je zla da učiniš da poniziš svoga brata. "Kullu muslimin ala muslimin," kaže Rasulullah, u odnosu prema muslimanu, šta ti je haram, šta ti je nepovredljivo? Nepovredljivo je njegov život, demuhu, wa maluhu, i njegov imetak, wa irduhu, i njegova čast. Ovaj hadis, draga braćo i sestre, bilježi ima muslim. I tako mi Allaha, kada sam razlagao sve detalje u ovome hadisu, da ostanemo u onome prvo: nemojte jedni drugima zavidjeti, mogli bi sahat vremena o tome govoriti. Preispitivati se ako zavidimo, na čemu zavidimo jedni drugima. Zavidiš li čovjeku koji prije par sati stao sam pred insana, kaže: "Alhamdulillah, ja otvaram tu džamiju svako jutro na sabah 7 zadnjih godina." Jel mu zavidim na tome u smislu da bih i ja želio da budem takav? Ili zavidim osobi kod kojeg vidi možda bolji automobil? Ili ima možda veću plaću? Dakle, svaki od ovih elemenata zaista zavrjeđuje da se stane. Ja ću pokušati vrlo kratko, barem na trenutak, da se prisjetimo šta znači ove stvari. Jer čim ih Resulullah sallallahu alaihi wasallam spominje i kaže: "Nemojte to, nemojte takvi da budete. Nemojte jedni drugima zavidjeti. Nemojte jedni druge varati. Nemojte jedni druge prezirati. Nemojte jedni drugima leđa okretati. Budite Allahovi robovi." I možda je ovaj centralni dio taj kojem se trebamo vratiti, braćo i sestre. Jer kada je insan Allahu rob, kada ne robuje dunjaluku u bilo kojoj formi, ne robuje imetku, ne robuje položaju, ne robuje bilo čemu što mu je Allah dao, ne robuje svome tijelu, nekada se insan, Allah nas sačuvao, zaljubi u svoj fizički izgled, pa provede više vremena pred ogledalom nego što provede možda na sežde Allahu dželešanu. Zašto? Zato što nije Allahu rob, nego robuje onom je što mi je Allah dao. Prvo što nas Resulullah sallallahu alejhi ve sellem upozorava: nemojte jedni drugima zavidjeti. I prelijepa je rečenica, hoću sa njom da započnemo. Ibn Qayyim al-Džauzije, jedan veliki alim, je upitan, kaže: "Što ljudi jedni drugima zavide?" Kaže: "Zato što traži dunjaluk, a na dunjaluku je tjesno. Ed dunja fiha dik." Na ahiretu nema tjeskobi. Oni koji traže ahiret nikada neće jedni drugima zavidjeti, jer znaju da tamo ima mjesta za sve. Onaj ko traži dunjaluk zavidi drugome. I lijepo je pjesnik kazao: "Kullul adawati kad turđa dawa'uha." Svako neprijateljstvo se može liječiti. "Illa adawata man adaka an hasadi." Osim onoga neprijateljstva koje izvire iz zavisti. I vi znate koliko je to one koji su sljedbenici knjige koštalo. Abdullah ibn Selam je primio islam, bio je jevrej, i kazao je: "Allahov poslaniće, tvoj opis je u Tevratu, ja sam te potom je prepoznao." I kaže Resulullah: "Hajde da zovnemo jevreje." Kaže: "Ali nemoj im reći da sam ja primio islam." Zašto? Oni su zavidjeli što je Allah poslao poslanika od Arapa, što nije došao poslanik od Benu Israila, od jevreja. Kaže: "Nemoj im reći, Allahov poslaniće, da sam ja primio islam." I tada je Resulullah njih zovnuo i kazao: "Šta kaže to Abdullahu ibn Salamu?" Kažu: "On je najbolji od nas i sin najboljeg od nas i najučeniji od nas i sin najučenijeg od nas." Kaže im Resulullah sallallahu alejhi ve sellem: "A ako vam kažem da je primio islam,
kaže, on je najgori od nas, sin najgoreg od nas. On je najveći neznalica među nama i njegov babo je najveći neznalica među nama. Hajde, jasno mi je što su njega nagrdili, ali babu njegovo, kakav je grijeh babi? Samo zato što su zavidjeli. Zavidjeli Arapima što ih je Allah počastio da poslanik, pečat svih poslanika, Muhammed sallallahu alaihi wasallam, bude od Arapa. I zato gospodar u Kur'anu Kerimu kaže, ja bih vas zamolio ovaj ajet, pokušajte zapamtiti. Jer će vam puno puta doći situacija kada i ja uzdahnem za nečim od dunjaluka. Desi se to čovjeku. Ajet ide ovako. Em jahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadlihi. Zar će oni zavidjeti ljudima na onome što im je Allah dao od sebe? Suština pogrešnog odnosa kroz zavist jeste kom je prigovaraš? Prigovaraš na Allahovu odredbu. Allah je nekom je dao nešto meni i tebi nije dao. Ne bi čovjek trebao prigovarati gospodaru na ono što je gospodar nekom je dao. Također, zavist, draga braćo i sestre, je forma neznanja o Allahu Dželešanu. Jer ako znaš da je Allah taj koji sve daje, zašto ne zamoliš Allaha da i tebi dadne ono što vidiš kod drugoga? Zašto njemu zavidiš? Jer je zavist pokuđena, jer priželjkuješ da blagodat odšeta iz nečijeg života da tebi dođe. Ako vidiš da je neko zdrav, kažeš, ja Rab, gledaj kako je zdrav, molim te najvećim imenom tvojim, daj imeni da budem zdrav i od stanovnika dženeta. Ako vidiš da neko živi lijep bračni život, može zamoliti Allaha Đelešanu, gospodaru, počasti imeni da živim lijep bračni život. Zavist je forma neznanja o Allahu Đelešanu. Onaj ko zna Allaha Đelešanu ne zavidi ljudima, nego je svjestan da je Allah taj koji daje. I moli Allaha Đelešanu da njemu dadne onako kako je drugim robovima dao. I zato jedan od velikana među ashabima kaže da šeitan radi najviše kroz dvoje. Kaže, prvo je njega koštalo, a drugo je koštalo našega oca Adema alejhi selam. Kaže, najviše je šeitana koštalo što je zavidio Adem alejhi selam. I kaže, Iblis je rekao, postao sam šeitan prezreni, prokleti zato što sam zavidio kome? Adem alejhi selam. A šta je bilo sa Ademom alejhi selam i preko čega će šeitan djelovati? Kaže, Adem je želio više. U onim stvarima u kojima ne treba željeti više. Šeitan je tako rekao Ademu, hel edullukum ala šeđarati l'huldi wa mulki la jebla. Hoćeš li, Ademe, da ti kažem koje je to drvo koje je drvo vječnosti? I pogledajte danas, kaže Resulullah sallallahu alaihi wasallam, jehrem ubnu Adem, čovjek stari, وَتَشِبُّ فِيهِ لِثْنَانِ, a dvoje ostaje u njemu mlado. Želja za životom i želja za imetkom. Stalno kako ideš u starost, želja za životom se sve više pojačava. I šta se pojačava? Želja za materijalnim dobrima. I zato vjernik uvijek moli gospodara, gospodaru, počasti me da živim koliko je za mene dobro. A kada me na iskušenja želiš uzeti, uzmi me sebi prije nego što iskušenja dođu. Zavist je također, draga braćo i sestre, opasna što je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao, iyyakum wal hasad. Čuvajte se zavisti. Fa innal hasada ya'kulu al hasanat. Jer zavist jede dobra djela. Kama ta'kulu an-naru al hatab. Onako kako vatra guta suho drvo. Zašto? Zato što umjesto da činiš dobra djela, umjesto da se ti trudiš, tvoje oči su se usmjerile prema nekome kome je Allah Dželešanu nešto dao. Ako on ima imetka, i ti kreni stazom stjecanja halal imetka, i ti nauči se da stječeš imetak. Ako je nekome Allah dao da je naučio Kur'an, kreni i ti tom cestom, tom stazom. Čak jedan od velikana kaže, u savremenom je dobu, njih 20 zajedno su počeli učiti hifz. Svih 20 zajedno naučili hifz. Pitaju je kako ste to uspjeli. Kaže, nikada ne bi prošla hefta da ne sjednemo, ne proučimo zajedno hatmu i ne zamolimo Allaha da nam dadne da svi budemo hafizi. Tu nema zavisti. Dalje Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže, nemojte jedni druge varati. Da ništa čovjek ne zna o prevari. Dovoljno je da zna da je Resulullah rekao, el mekru wal hida'u finnar. Varanje i spletkarenje u vatru, džehennemska vatra. To nije roba kojom trguju čestiti robovi.
A to se danas dešava. Oko materijalnih dobara, oko položaja, oko najrazličitijih stvari ljudi spletkare, varaju, obmanjuju. Kaže Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, varanje i spletkarenje je u vatri. Također, vama je poznat hadis, lejse minna men gašena, nije od nas, kaže Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, onaj koji nas vara. U drugoj predaji ovoga hadisa kaže Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, lejse minna men gaša, nije od nas onaj ko uopće vara. Čak imate među prvim generacijama, vide da insan vara hajvana. Neće da sjede sa njim, kaže, ti si lošeg karaktera. Što ćeš varati hajvana? Životinju hoće da je navlači na način da joj obećava nešto, a ne daje. I vi znate koliko je značajno nikada ne slagati, nikada ne obmanuti. Da je Resulullah pitao majku kada je rekla djetetu, dođi ovamo da ti nešto dadnim. Šta joj je Resulullah rekao? Šta ćeš dati djetetu? Pa kaže, daću ovo djetetu. Kaže, da mu nisi ništa dala, računala bi ti se laž. Nikada ne treba. Jednom kad dijete svoje slažeš, svoju si vezu sa tim djetetom ugrozio. Dalje kaže Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, la te baghadu, nemojte jedni druge prezirati. Draga braćo i sestre, pripremajući se za večerašnje druženje, pročitao sam par hadisa Resulullaha sallallahu alaihi wa sallam, gdje on govori o bolestima koje će se uvući među nas muslimane. Pa kaže, debbe ilaykum, da ul umami qablakum, kaže, ušla je među vas bolest onih naroda prije vas. El hasadu wal bagda, kaže, zavidite jedni drugima i prezirete jedni drugima. I na kraju tog hadisa Resulullah sallallahu alaihi wa sallam kaže da će nas to navoditi, nas muslimane, da jedni druge ubijaju. I danas pogledajte, imate grupe muslimana koji sistematski uče druge muslimane da preziru. One koji ne razmišljaju kako oni razmišljaju. I onda kada dođe trenutak da je nama teško, neprijatelj upotrijebi i te muslimane među nama protiv muslimana. Okružite u cijelosti, onda pusti da oružje uđe njima. I oni ratuju protiv drugih muslimana i kad završe sa njima, onda dušman i njih završi. I zato je prijezir i mržnja opasna izuzev kada je radi Allaha i onim stvarima gdje gospodar dozvoljava da prezirimo. Prezirati laž, prezirati nemoral. Ali pogledajte, draga braćo i sestre, opet, ne preziriš insana, ne smiješ čovjeka prezirati jer je Allahovo stvorenje. Preziriš ono loše što on čini. Moliš Allaha da ga odvoji od onoga što je loše. Jednako kako preziriš kufr i širk, nevjerstvo i mnogoboštvo, jer ti je žao da neko završi gdje ne treba, što nije na vrijeme otvorio oči svoje. Ali ne preziriš njega kao insana. I zato su Allahovi čestiti robovi znali naići pored onih koji čine grijehe. Ja mislim da danas i u našoj čaršiji i na svakome mjestu gdje se čini grijeh, kaže, šta bi radili? Jedan od njih bi zahvalio Allahu, donio salavat poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i onda bi proučio dovu. Allahumma kema farrahtahum fi dunja, fafrahum fil ahira. Gospodaru moj, kako si im dao da se sada smiju i raduju na dunjalku, počasti i da se smiju i raduju na ahiretu. Na prvi pogled oni čini neposlu, šta hoće reći? Ja rabi ti ih uputi. Uputi ih na pravi put. Pa da čine ono što će ih dovesti u tu situaciju da se raduju na ahiretu. Također Resulullah sallallahu alejhi ve sellem je rekao, nemojte jedni drugima leđa okretati. Ja vas molim, mi radimo njegov odgoj. Nikada Resulullah nije se rukovao sa nekim od svojih ashaba da je prvi pustio ruku. I nikada se Resulullah nije rukovao sa nekim od ashaba da se u cijelosti nije njemu okrenuo. Čovjek koji je prvi komandant vojske, čovjek koji je predsjednik države, nađe vremena da svakome dadne pažnju, da mene i tebe nauči kako se ljudska srca pridobijaju. Nemojte da okrećemo. I ovo okretanje leđa nije samo okretanje leđa u smislu da ne želim da razgovaram sa nekim. Draga braćo i sestre, čestiti ljudi su kazali, ja sam to na bezbroj puta, u bezbroj izvora našao. Kaže, ako hoćeš da budeš iskren Allahov rob, uči dovu za umet Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Uči dovu za one koje Allah uputio i uči dovu za one koji još uvijek nisu na uputi. Jer si okrenuo leđa onome za koga ne učiš dovu. Zato mi učimo dovu. Rabbena gfirli, voli valideje, voli mu'minine. Uvijek učimo dovu. Gospodaru, oprosti meni.
oprosti mojim roditeljima i oprosti vjernicima. Također Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže: "La yabi'u ba'dukum 'ala bay'i ba'd", nemojte prodavati ili miješati se kada neko počne da kupuje i prodaje. Šta se dešava? Čovjek krene nešto da kupi, a dođe drugi pa ponudi više. To su takozvana nematerijalna prava, draga braćo i sestre. Na primjer, kada se insan mjeri sa nekom osobom, ne bi smio, kaže Resulullah, nemojte da jedan od vas na vjeridbu svoga brata dođe pa zaprosi djevojku. Na taj način šta? Ugrožava njegovo pravo, jer je on zaprosio nju. Isto tako kada kupuje neko. I moramo imati na umu jednu stvar, da često mi muslimani zanemarujemo. Na primjer, zna mi se desiti, evo, prije par dana sam isto doživio, kada se posuđuje novac, treba se zapisati. Ja ne zapišem, ne poslušam Allaha dželešanu i šta mi se desi? Desi mi se da imam problem sa svojim bratom zbog dunjaluka. Zna se desi sa rođenim bratom da se to desi. Šta je bitno i šta je relevantno? Ne bi insan smio, kada vidi da je njegov brat krenuo da uzme nešto, ne bi smio ući u to. I zbog toga imate kod čestitih robova koliko su oni kod sebe razvili to. Pitaju jednog od čestitih Allahovih robova iz prvih generacija, kaže: "Vidimo te, kad tvoja mati jede, ti ne jedeš sa njom dok ona ne završi. Kad mati završi, ne znam, ono što jede, on uzme, onda jede iz te posude." Kaže, on im je tada rekao: "Stid me je Allaha dželešanuhu da moja ruka uzme ono što je njeno oko namjerilo da uzme." A kamoli da čovjek se umiješa u ono gdje je njegov brat krenuo da uzme ili da kupi ili da eventualno proda. Dalje Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Musliman je muslimanu brat", i spominje četvero, neće mu činiti zulum. Kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem: "Zulum, nepravda je zulumatun jeumel kijame. Ko čini nepravdu, bit će u tmini na sudnjeme danu." Vi znate ono što molimo Allaha kada spustimo mejta u kabur, jeste da mu učini kabur prostranim i svjetlim. Jer je to prvi dio ahireta. Prvi dio ahireta je kabur. Kaže Resulullah: "Čuvaj se zuluma, jer je zulum, nepravda, tmina na sudnjeme danu." Jedna od najkraćih, ali najbitnijih osobina vjernika jeste da se čuva zuluma. Ne čini zulum sebi, ne čini zulum drugome. I nemojte da dođemo u situaciju da činimo zulum, na primjer, našim ukućanima. Kako to jedan čovjek kaže: "Ne odgojiš svoje dijete, učinio si mu zulum." I onda dijete živi kako ne treba i ljudi te se sjećaju u dovama, kažu: "Gledaj kakav je, kakav li mu je otac bio. Ti čestit, ali nisi potrošio svoje vrijeme da odgojiš svoje dijete." Kaže ulema: "Zulum je po definiciji uzeti ono što ti ne pripada, uzeti ono što ti ne pripada ili dati nekome ono što njemu ne pripada." Dakle, ako dadnem nekome vlast, a znam da je pohlepan, ja sam učinio zulum, iako ja nisam ništa uzeo, ja sam dao. Dadneš čovjeku vlast koji samo svoje rođake namjesti na pozicijama, ti si kriv za svakoga od njih, jer si mu dao vlast. Dođeš u situaciju da raspolažeš s onim što pripada svima, moraš dati onome ko neće dati onome, doli onome kom je pripada. I zato Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Nemojte jedni drugima činiti zulum." Dalje, nemojte jedni druge iznevjeravati. I ovo je vrlo bitno. Kada te brat tvoj zamoli za neku uslugu, a ti si u stanju da to uradiš, kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, to i učini. Čak šta više, kod nas ima, kada nam neko učini dobro, mi odmah kažemo: "Allah te nagradio." Kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem: "Kada vam neko učini dobro, fekafi'uhu, vi mu uzvratite. A ako ne možete, onda recite: Allah te nagradio." Mi smo odmah prešli na drugi dio. Odmah: "Allah te nagradio." Allah će ga nagraditi prema njegovom namjeri, prema njegovom nijetu. Moje je da nastojim da približim se njegovom srcu kao što se on približio mome srcu kada je učinio dobro. Ne bi smjeli iznevjeriti jedni druge. I sjećam se da sam čitao u knjizi iz 1936. godine da su muslimani toga vremena između dva svjetska rata napravili sirotište. I kaže ovaj koji piše o tom sirotištu, kojeg ni danas evo nema. Danas muslimani, kada ih Allah sebi uzme, ako su ostavili dječice, neće živjeti u bilo kojem domu gdje će im kazati: "Namaz vam je farz."
36. godine, dakle, prije otprilike nekih stotinja godina, kaže, šta se desilo? Muslimani u ovoj čaršiji su vidjeli da je dijete napravilo zijan u čaršiji i počeli su mu vrijeđati oca. Kažu, nema on oca, ratno siroće. Pa su onda rekli, a džemu je majka? Kaže, nema ni majke. Da ne bi došli u tu situaciju, da su iznevjerili, čak se u hadisima kaže, onaj ko ne bude išao u boj na Allahovom putu, ili ne bude onima koji su ostavili porodice pa preselili na Allahovom putu, kaže, umro je, kaže, sa licemjerstvom. Sad zamisli dijete, znam mladića u ovoj čaršiji, završio je jedan od najjačih fakulteta, završio je stomatologiju. Njegov babo je šehid preselio na Žući. On je iz ove čaršije otišao zato što on kao šehidsko dijete nije mogao dobiti zaposlenje da radi. Zamisli. I zamisli da si ti bio na poziciji gdje si odgovoran. Dijete šehida i završilo fakultet sve. Mati se njegova posvetila djetetu, odgojeno, čestito na namazu. I ode iz zemlje. Zašto? Zato što je neko iznevjerio to dijete. I zato je Hazreti Omer i rekao svome sinu Abdullahu pred preseljenje, o Abdullah, nemoj slučajno da ti budeš od onih koji će biti halifa. Dosta je da jedan iz naše porodice odgovara. Jer jedno je kad odgovaram za ovaj džemat, jedno je kad odgovaram za sve džemate. Jedno je kad odgovaram za svoju porodicu, jedno je kad odgovaram za čitavu općinu. Pa u općini stvari nisu kako treba. Pa čovjek spustio stepence na cestu, sva djeca moraju izbjeći te stepence tako što će sići na cestu. Ne do Bog udari auto, dijete, ko je kriv? Onaj koji je bio dužan da uredi ulice naše. Dalje Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže, neće slagati, musliman muslimana neće slagati. I ovdje trebamo jednu vrlo bitnu stvar. Prije par dana sam čuo, ja molim Allah dželešanuhu, molite Allaha da mi ne uđemo u to. Kaže, dobar je on musliman, ali je loš čovjek. Danas imate takvu situaciju da vas neko fali i hvali time što ste, kaže, dobar musliman u džamiji, ali je loš čovjek. Neće pomoći komšiji. Kad sjedne, ogovara ljude. Kada se put treba proširiti, svi dadnu od svojih međa, on ne da. Zapamtite, ne može biti dobar musliman ako nije dobar čovjek. Jer prvo trebaš biti insan, svjestan da si Allahov rob, i zato je Resulullah rekao, budite Allahovi robovi. Onaj ko robuje komadu zemlje, ko robuje i metku, neće dati. Škrtarit će s time. Ne bi trebao insan insana lagati. Insan insana lagati. Resulullah je cijenio kod svojih neprijatelja, kad mu neprijatelj iskreno govori, kaže, Resulullah, pustite ga, zarobljen je kod nas, pustite ga. Kaže, što Allahu poslanić? Kaže, innehu haddeseni fasadakani. Kaže, govorio mi, istinu mi je govorio. Cijenio je to kod neprijatelja koji nisu muslimani. A danas mi imamo situaciju da te gleda u oči i da te laži. Čak ima u jednom hadisu, kaže Resulullah sallallahu alaihi wasallam, ela u nebiukum biširarikum, hoćete da vas obavijestim koji su najgori ljudi? I kada analizirate našu situaciju, vidjet ćete što nas je Resulullah, kaže, el meša'une bin nemime. Oni koji hodaju, prenose tuđe riječi, kvare odnose. El muferriqune lil ehibbe. Oni koji razdvajaju osobe koje se vole, koje se druži. Subhanallah. S druge strane, kaže Resulullah sallallahu alaihi wasallam, hoćete li da vas obavijestim o onome što je bolje? O dobrovoljnije sadake, o dobrovoljnih namaza, o dobrovoljnog posta. Kažu, bela ja Resulallah, reci nam, šta je to? Islahu zatil bejn. Kaže, da popravljate, kao što to pojedini rade koji su večeras ovdje, popravljate odnose između ljudi, mirite ljude. Resulallah, sallallahu alaihi wasallam, nam ukazuje koliko je to značajno. I na kraju, wala jahtiruhu, ne bi smio musliman nikoga ponižavati, jer je ponižavanje onaj postupak koji čini osoba u čijem je srcu oholost. A kaže Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, la yadkhulul jannata, neće ući u džennet men kana fi qalbihi mithqalu habatin min kibr. Neće ući u džennet ona osoba u čijem srcu bude koliko trun jedan oholosti. I vi znate za onu dvojicu ashaba, Hazreti Bilala Habešiju i Ebu Zera. Ebu Zer je kazao, Bilale, ti si sin crne robinje. Ništa nije slagao, njemu je mati Abesinka i bila je robinja. Rekao mu istinu, ali ga je ponizio.
I kaže mu Resulullah sallallahu alejhi ve sellem: "O Ebu Zer, inne kemru un fikel džahilije." Ti si čovjek u kojem ima džahilijeta. To je neznanje, neznanje o Allahu, neznanje o stvorenjima, neznanje o vjeri. Kaže da je Ebu Zer legao na pod i stavio svoj obraz na tlo i rekao: "Tako mi Allaha, neću dići obraz dok Bilal Habešija ne stavi svoju nogu na ovu glavu." Zašto? Da šeitana i ono što je, preko čega je šeitan išao, a to je oholost, umišljenost, to je ponižavanje ljudi, čisti sin. Kako kaže Musa a.s., došao mu je čovjek i rekao: "Ja sam sin toga, unuk toga, praunuk toga." I tako nabrajao 10 ljudi, kaže: "Mi smo velikani." Allah Đelešanuhu je objavio Musa a.s.: "O Musa, obavijesti ga da je on njegov otac, njegov djedo, njegov pradjedo i tako 10 ljudi, svi su u džehennemu." Čime se dičiš ako se ne dičiš svojom vjerom u Allaha? Čime se dičiš ako se ne dičiš svojim odnosom prema drugim ljudima? Da si rob Allahov u svemu što radiš. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem završava: "Kullu muslimin ala muslimin haramun damuhu wa maluhu wa irduhu." Kaže Resulullah: "Dovoljno ti je zla da poniziš svoga brata muslimana." Kažeš mu: "Gledaj ga kakav je." Čak se spominje da je jedna od hanuma Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem za drugu ovako pokazala, kaže ona je, kaže, niska. Resulullah joj je rekao: "Rekla si riječ kad bi se pomiješala sa svim morima na svijetu, kaže, prevladala bi, kaže, zlo. Bila bi, da kažemo, pomutla bi." A šta je samo pokazala? Ona je niska. Znači, ne moraš čak ni kazati, možeš namignuti. Možeš naišaretiti. I da si ponizio čovjeka. I draga braćo i sestre, kada odgajamo svoju djecu, zapamtite da je najopasnije da ponizimo dijete. Mi koji imamo iskustvo sa genocidom, sa ponižavanjima, pitam se koliko imamo pravo uopće da svoju djecu udarimo. Uopće. Da pucnemo ovako dijete koliko imamo. Ne smijemo naviknuti djecu da od bilo koga prihvataju poniženje. Mi ih najprije ne smijemo ponižavati, onda ne smijemo dati nikome da ponižava našu djecu. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem završava: "Svaki musliman je onaj kome je treba čuvati svetost njegovoga života, svetost njegovoga imetka i svetost njegove časti." Draga braćo i sestre, naravno ovaj hadis ima puno dimenzija o kojima bi se moglo govoriti. Samo ovaj hadis, ovaj posljednji dio hadisa je Resulullah rekao i na oprosnom hađu pred 120.000 muslimana i muslimanki. Resulullah je iza sebe ostavio negdje oko 130.000 muškaraca, žena, djece, 130.000. Danas samo u našoj čaršiji živi možda 3 ili 4 puta toliko muslimana. Resulullah je završio svoju misiju sa 120-130.000 ljudi i kazao im je upravo ovu poruku. Rekao je: "Čuvajte čast jedni drugi." Čak šta više, kod nas u islamu se čuva časti nemuslimana. Ne smiješ mu atakovati na život. Ne smiješ mu atakovati na čast i ne smiješ mu napasti na njegov imetak. Koliko je značajan odgoj Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem, danas sam pročitao u jednom tefsiru nešto sa čime želim da završim. Ne bi nas Allah počastio da imamo odgoj Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže se da je Abdullah ibn Omer prenio od svoga oca: "Moj babo je došao kod Resulullaha, Hazreti Omer." Vi znate kako je Hazreti Omer, kako je bio mudar, kako je bio čestit, kako je bio odvažan, kako je bio pravedan. Sjeo je ispred Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem i rekao mu je: "Fidake ebi wa ummi." Ti si mi, Allahov poslaniće, draži i od oca i od majke. Kaže: "Mi smo tebi glavu raskrvarili prije nego što su primili islam. Nogama su po leđima tvojim hodili, Allahov poslaniće. I zube su tvoje polomili. A nisi rekao kao što je jedan od poslanika rekao: Rabbi la tezer alel ardi minel kafirine dejara. Gospodaru, ne ostavi na zemlji ni jednu kuću nevjeričku." Nego si govorio: "Rabbi gfir li qaumi fa innahum la ya'lamun." Gospodaru moj, oprosti mome narodu, jer moj narod ne zna. Ako hoćeš da znaš šta je poslaničko nasljeđe, onda idi ovom stazom. Idi stazom onoga koji je bio u stanju da promijeni ljude koji su jedni drugi ubijali. I danas imamo taj problem, ljudi jedni drugi ubijaju.
koji su svoju žensku djecu ukopavali u pijesak pustinje pored Mekke. Danas imate muslimanske porodice u kojima se doživi abortus, da djevojka muslimanka uđe u vanbračne odnose, nesvjesna da nju Allah čuva islamom, čuva je vjerom. I onda doživi to. Da bi promijenili svoju stvarnost, draga braćo i sestre, moramo ići ovom stazom Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Hazreti Omer je sjeo ispred njega i zapamtite, onako kako sam na početku rekao, zapamtite kuranski ajet, zar da zavidite ljudima na onome što im je Allah dao. Nikada nemoj zavidjeti ljudima na onome što im je Allah dao. Nekada ćeš vidjeti da mu je dao imetak, ali Allah nas sačuvao, djeca mu nisu kako treba. Nekome je dao vlast, ali mu je dao da se na toj vlasti ne ponaša kako treba. Ne mogu da zavidim na onome što ti Allah dao. I sjetite se da je Hazreti Omer sjeo ispred Resulullaha i rekao mu je: Allaho poslaniće, ti koji si mi draži i od oca i od majke. Glavu smo tvoju raskrvarili, po leđima tvojim su skakali, htjeli da ubiju Resulullaha, udarali ga. I kaže: zube smo tvoje polomili. Vi znate da su Resulullahu prednje zube polomili čak. I nikada nisi rekao: gospodaru moj, sve kuće nevjerničke uništi. Nego si kazao: gospodaru moj, oprosti mome narodu, jer on ne zna. Ja molim Allaha dželešanu da naš narod iz dana u dan sve više zna. Ja molim Allaha da ono što je najdragocjenije i što treba čovjek probati u svome životu da bi vidio slast, tu prazninu koju u srcima imamo, da ljudi stanu pred Allaha dželešanu, da osjete tu mirnu luku kada izađe ispred ljudi, da bude potpuno smiren, svjestan da ga je Allah počastio s onim što je najvrijednije, a to je veza sa njim. Molim Allaha dželešanu da nas u time počasti. Amin.